period od 5. decembra 2014. do 13. januara 2015. godine provedeni su izbori u islamskoj zajednici na nivou BiH, tako i kod nas na području međe sa islamske zajednice Bugojna. Želim da čestitam svim izabranim članovima tijela Međlisa islamske zajednice Bugojno, članovima džematskih odbora, članovima Skupštine Međlisa islamske zajednice Bugojno, kao i članovima izvršnog odbora Međlisa islamske zajednice Bugojno. Želim da zahvalim svima koji su izašli na ove izbore, koji su dali svoj glas, koji su na taj način podržali rad islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, a čini nam se da je bila jako velika zainteresovanost za ove izbore u islamskoj zajednici. Što se tiče ovog izvršnog odbora Međlisa islamske zajednice Bugojno, mi ćemo nastaviti na radu i provođenju strategije rada i razvoja Međlisa islamske zajednice Bugojno za period 2012-2020. godine. U svom radu bazirat ćemo se na materijalnom i financijskom jačanju Međlisa islamske zajednice Bugojno kao institucije. Mi smo u proteklom periodu realizovali nekoliko jako značajnih projekata od zgrade Međlisa, zatim neke zaštite imovine na stožeru, pršljanici. Realizovali smo veoma značajan broj infrastrukturnih vjerskih projekata. Radimo i također na nekim humanitarnim i dobrotvornim aktivnostima, kao što je dijalizni centar u saradnji sa Domom zdravlja Bugojno. Ove godine posebno planiramo završiti i otvoriti džamiju u Kupresu, džamiju u Pavicama. U planu je da se završi prva faza džamije u Čipuliću, znači pokriće se objekat, uraditi munara, vjerovatno sposobiti, ako Bog da, klanjački prostor. Imamo još neke veoma značajne vakufske projekte za koje očekujemo donacije iz prijateljskih zemalja Kuvajta, Katara, a i Turske. Imamo čvrsto obećanje direktora Ureda TIKE za Balkan i jugoistočnu Europu iz Ankare, koji nas je posjetio u srijedu 14. januara ove godine, da će biti izvršena rekonstrukcija i restauracija Sultan Ahmedove džamije u Bugojnu. Projekat je vrijedan oko 1 milion maraka. Također, u ovoj godini aktivno ćemo raditi na primjeni pravilnika o članstvu i članarni, te se nadamo da će i tu, ako Bog da, polučiti jako dobre rezultate za Međlis islamske zajednice Bugojnu, ali i za naše članstvo. Evo,